U ime organizacije Borba protiv nasilja želim da vam iskažem dobrodošlicu, da vam saopštim da je ovo naš jubilarni 10. turnir. Tema turnira je prvi srpski Security Grand Prix K1 pravila. Turnir osmorice takmičara, pripadnika obezbeđenja, policije ili vojske Jugoslavije, Srbije, pardon. Također ćete imati prilike da vidite 3 profesionalne borbe, i to 2 po K1 pravilima, po BPN K1 pravilima i jednu po VBC Muay Thai pravilima u kojem će se boriti 2 dame. Ovako, da skratim sad sve, da započnemo oficijalno merenje i fotografisanje takmičara. Dobro. Evo ovako, u prvoj borbi večeri takmičit će se Vladimir Badrljica iz Novog Sada, koji reprezentuje Rakija Bar. Izvoli, Vladimir. Samo staneš. Samo stani na ovo. Samo stani. Hvala. Njegov protivnik je Bojan Golubović iz Kovina, pripadnik policije. U drugoj borbi večeri turnira, u drugom četvrtfinalu, borit će se Stefan Stanković iz Vranja. On reprezentuje Iron Security. Njegov protivnik je Marko Gajić iz Jagodine. Ovako, u trećoj borbi četvrtfinala takmičit će se Stefan Marković iz Kragujevca. Njegov protivnik je Petar Deretić iz Novog Sada. I 300. I u posljednjem četvrtfinalu borit će se Davor Petković. Davor Petković još nije stigao, on je zaglavio u saobraćaju, javio se, ali njegov protivnik je Ivica Milanović iz Vranja. Odlično. U prvom superfajtu turnira BPN po VBC Muay Thai pravilima borit će se Nena Mikulić iz Hrvatske, njena protivnica je Amarhona Iša, Maroko. Ne. Dobro, ti sve. Sad ćemo.
Gotočin? Kad su? Okej. Turčev. Da, velika razlika u kilaži. Rekao sam im prije 2 tjedna. Naravno. Polufinale će se sastati iz prva dva para u prvom meču, iz druga dva para u drugom meču, to i znate. Onda sljedeći super fight za BPN Pro pojas je između Miloša Mihaljevića, koji je reprezentuje Ronin Gym. Kategorija 75 kg, BPN Pro. Bravo. Njegov protivnik je Sima Madou, Senegal reprezentuje Italiju. Odlično. Okej. Bravo. Dudak. BPN Pro pojas, isto preko 100 kg. Stefan Jelić. Njegov protivnik je Dejan Bušić iz Hrvatske. Samo stani. 108, tačno. Ovako, obaveštenje za sve. Posle briefinga malog svi idemo u hotel. Znači, svi ćete biti smešteni u hotelu. Sutra u 4 sata u sali je briefing oficijalni, u 6:30 počinjemo. Ok? Svima vam želim sreću. I wish you all good luck. Us.